Grad vrlo dobro stoji sa finansijama, prihodi su ostvareni u većoj meri nego što je to bilo ranijih godina, zbog čega će moći da se realizuju određeni projekti do kraja godine koji se nisu činili realni kada je usvajan budžet, poručio je predsjednik Skupštine grada dr. Balint Pastor uoči 13. redovne sednice Skupštine grada na kojoj će najvažnija tačka dnevnog reda biti upravo rebalans budžeta. S jedne strane, asfaltirat će se ulice recimo u Čantaviru i u Hajdukovu. Više sredstava će se usmeriti za uređenje zelenih površina. Za nekoliko dana počinje prevashodno iz republičkih sredstava, ali ima tu nešto malo i gradskih sredstava, rekonstrukcija glavne fasade Gradske biblioteke u Subotici. To je izuzetno značajno i zbog izgleda centra grada, jer se Narodno pozorište s polja polako u potpunosti završava. Odbornici će sutra odlučivati o planu generalne regulacije za naselje Zorka. Kako je naveo Pastor, to je 11 od ukupno 13 planova koliko je grad u obavezi da ih izradi. Građani će moći jednostavnije i brže da dobijaju dozvolu za gradnju. Sa druge strane, jednostavnije će se proširivati ulice, znači radovi će se u pravnom smislu jednostavnije izvoditi i bit će mogućnosti za otvaranje novih ulica u mesnoj zajednici Zorka. Zbog službene upotrebe bunjevačkog jezika menjaće se i odluke o osnivanju javnih i javno-komunalnih preduzeća, kao i odluka o mesnim zajednicama.